ispred policijske stanice u Srebrenici sinoć se okupila nekolicina lokalnih Srba sa zahtjevom da se na slobodu puste dvojica uhapšenih koji su osumnjičeni da su pucali iz vatrenog oružja, dok su prolazili pored kuće bošnjačkog povratnika u Potočarima uoči pravoslavnog Božića. Na proteste je pozvao lokalni sveštenik Srpske pravoslavne crkve Aleksandar Mlađenović. Okupljenim Srbima pridružio se i načelnik Srebrenice Mladen Grujičić te zamjenik Momčilo Cvjetinović. Zvornička policija identifikovala je osobe inicijala GA i NG iz Srebrenice zbog postojanja osnova sumnje da su počinili krivično djelo izazivanje opće opasnosti. Dva momka, Goran Aleksić i Nikola Grujičić, su privedeni i zadržani u policijskoj stanici na određeno vrijeme večeras za prenoće. Iako su potpuno nevini, iako nemaju nikakvu krivičnu odgovornost po nalogu javnog tužioca. Policija je odreagovala ovdje odmah i privela je ovu dvojicu mladića koji su to uradili. Šta će se dešavati, to je do tužilaštva i do istražnih organa i sudova koji to trebaju rješavati. Dakle, ja očekujem i vjerujem da će biti određeni sankcije, ali nažalost često možemo reći da institucije stoje iza ovakvi pojav. U Banja Luci se održava sastanak predsjednika parlamentarnih stranaka sa sjedištem u Republici Srpskoj u vezi s donošenjem izbornog zakona ovog entiteta, što je ranije najavio entitetski predsjednik Milorad Dodik. Predsjednik Narodne skupštine Nenad Stevandić je sazvao sastanak, a ranije je izjavio da je neophodno odgovorno razgovarati o načinu na koji bi Republika Srpska sama provodila izbore za skupštine opština i gradova, kao i za predsjednika i zastupnika Narodne skupštine, dodajući da zato postoji ustavni osnov. Njemu nije stalo ni do Republike Srpske, ni do Srba, njemu je samo stalo do njegovih ličnih interesa i ne želimo da učestvujemo u bilo kakvim njegovim tim smrtonosnim zagrljajima, jer ovaj poziv na sastanak nije ništa drugo nego damo mi nekakav legitimitet njegovim uzurpacijama koje ne prestaju mi iz Liste za pravdu i red. U tom nećemo da učestvujemo, vjerujemo da neće doći do izmjena izbornog zakona i da on neće napraviti te radikalne poteze. Ali ako budu učestvovali, svakako ćemo se na sve moguće načine boriti da ukažemo građanima kakve mogu biti pogubne posljedice, prije svega po Republiku Srpsku, ali po cijelu Bosnu i Hercegovini, sve građane. A osim o izbornom zakonu koji je u potpunosti suprotan državnim zakonima, u Banja Luci traju i pripreme za obilježavanje neustavnog dana Republike Srpske. Tako su na Trgu palih boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Banja Luci položeni vijenci. Danas Republika Srpska pokazuje sposobnost da može da upravlja i da može da egzistira u otežanim okolnostima u kojima se vodi hibridni rat protiv Republike Srpske od strane pojedinih zemalja zapada. Taj rat podrazumijeva specifične mjere koje možemo da svjedočimo posljednjih mjeseci i dana. U svakom slučaju, mi smo veoma odlučni da očuvamo stabilnost i mir. Ovo je praznik i mira i slobode i kroz Dan Republike mi upravo i želimo da poželimo svim našim građanima mirnu, stabilnu Republiku Srpsku i uz naravno i naše obećanje da ćemo raditi da ona takva i bude i u budućnosti. Udruženje žrtava i svjedoka genocida zahtjeva da se 9. januar u entitetu Republika Srpska proglasi danom žalosti i da se tog dana oda počast žrtvama ubijenim u udruženom zločinačkom poduhvatu. Ovo su zatražili u pismu koje je poslano članovima Vijeća za provedbu mira, visokom predstavniku Bosni i Hercegovini Kristijanu Šmitu, predsjedniku BH entiteta Republika Srpska Miloradu Dodiku i predsjedniku Skupštine RS-a Nenadu Stevandiću. Dva borbena aviona F-16 američkog vazduhoplovstva izvode danas najavljenu kopneno-zračnu vježbu sa timovima i sastava specijalnih snaga vojske SAD-a i oružanih snaga BiH na području Tuzle i Brčkog. Iz ambasade SAD-a navode da se obuka provodi u sklopu naprednog sistema saradnje između dvije vojske, koja doprinosi miru i sigurnosti na Zapadnom Balkanu, te pokazuje posvećenost SAD-a teritorijalnom integritetu BiH u jeku antidejtonskih i secesionističkih aktivnosti. Misiju podržava i letjelica Stratotanker, koja će osigurati dopunu goriva u zraku iznad teritorije Republike Srpske. Bosna i Hercegovina ključni je partner SAD-a i ima zajednički cilj u osiguranju regionalne stabilnosti, ističu iz američke ambasade. Želimo ponovo osjetiti olimpijski duh. Želimo da 40. godišnjica obilježavanja bude bogata kako sportskim, tako i kulturnim događajima. Želimo da svima od najmlađih do osoba treće životne dobi i svim našim gostima pružimo program i da zajedno kreiramo pozitivnu priču koju ćemo opet iz Sarajeva poslati u svijet. Poručeno je u Sarajevu na predstavljanju programa obilježavanja 40. godišnjice zimskih olimpijskih igara održanih 84. u Sarajevu. 10. februara će biti organizovani koncert Tonija Cetinskog ispred Vječne vatre. Mi danas iz Sarajeva
šaljemo jednu poruku zajedništva, jednu poruku ljepote. I da, Sarajevo je bilo centar svijeta i Sarajevo će opet 2024. godine obilježavanjem 40. godišnjice Zimskih olimpijskih igara pokazati da je i dalje srce Evrope i centar svijeta.